Valjevski šah klub Sveti Nikolaj Srpski organizovao je takmičenje srednjih škola našeg grada. Na ovaj način želja je da se drevna igra na 64 polja približi srednjoškolcima. Pored pojedinačnih priznanja, najboljima su pripale i ekipne nagrade, koje će im biti motivacija za dalji napredak. Neki od njih sigurno su i kao osnovci sticali znanja u prostoriji u ulici Vlade Danilovića. Upravo smo završili takmičenje, pet škola, pet srednjih škola je prijavljeno. Nažalost, poljoprivredna škola ima nekih tehničkih problema, tako da nije učestvovala na turniru, iako ima formiranu ekipu, oni su sami tim peti. Četvrto mesto na turniru je zauzela srednja ekonomska škola, treće mesto medicinska škola, drugo tehnička i Valjevska gimnazija je prva kvalifikacija kluba sa okruga za 2022. Dosta je dobar kvalitet, sticam okolnosti naša osnovna škola Antonije Purić već 38 godina postoji, 19 godina u kontinuitetu radi, ekipu su činili 6 igrača, zapravo 8 igrača, 5 dečaka i 3 devojčice, na 6 tabli se igra, po jedna rezerva i da kažem skoro 50% predstavnika svojih škola su učenici naše škole, tako da već imaju određeno predznanje i dosta je visok kvalitet igre prisutno. Očekujem još veći kvalitet i ozbiljnije takmičenje sutra i prekosutra jer je šah u principu pojedinačna igra, tako da me da kažem turnir sutra i prekosutra mene lično više interesuje, a bio je veoma zanimljiv i neizvestan i turnire ekipu predškola. Na pojedinačnom prvenstvu svaka škola ima svojih 8 predstavnika, to je 8 najboljih učenika škole. Prethodno smo organizovali prvenstvo srednjih škola, pa po plasmanu sve, tako da kažemo očekujemo 40 učesnika iz 5 srednjih škola, 8 puta 5. Upravo sada pristupamo podeli nagrada, 3 prvoplasirane škole, svi učesnici dobit će medalje, bronzane, srebrne, zlatne, diplomu koju Ministarstvo prosvete predvidelo za svaku školu i pehre pobedničkoj školi. Ja sam inače koordinator Ministarstva prosvete za školske takmičenja dece u klubovskom okrugu, tako da je to sve u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Mi smo obezbedili nagrade, a te diplome Ministarstvo predvidelo. Valjevski šah klub Sveti Nikolaj Srpski ove godine okupio je i zainteresovane osnovce, a najbolji će se naći na državnom školskom prvenstvu.